Sarajevska transverzala, prva i deveta sa južnom longitudinalom. Letjeli smo dronom iznad područja gdje su aktivna gradilišta kao i područja gdje radovi još nisu ni započeti. Pojedini dijelovi projekta su već i završeni, a sveobuhvatnim uvezivanjem će rezultirati povećanjem kvalitete saobraćaja. Pogledajte video do kraja. Sarajevska transverzala ima značajnu ulogu u formiranju ukupne saobraćajne mreže u kantonu Sarajevo. Svojom funkcijom u formiranju gradske mreže saobraćajnica, ova transverzala ima rang primarne gradske saobraćajnice. Obzirom na prostorni karakter longitudinalnog razvoja grada uslovljenog morfološkim karakteristikama područja, a samim tim i mreže saobraćajnica, za transverzalu može se slobodno reći da je žila kucavica grada i koja povezuje bliski centar od južne longitudinale sa Sarajevskom obilaznicom koridorom 5C i Vogošćom. Trasa transverzale podijeljena je u 4 dionice, i to: dionica od Zagrebačke ulice do ulice Silvije Strahimira Kranjčevića, kojom je obuhvaćena i izgradnja mosta na rijeci Miljacki i veza sa ulicom Zmaja od Bosne. Dionica od ulice Silvije Strahimira Kranjčevića do tunela Kobilja Glava. Dionica tunel Kobilja Glava. Dionica od tunela Kobilja Glava do Jošaničke petlje. Na osnovu projektnog zadatka i usvojenog idejnog projekta Sarajevske transverzale, firma Tezej Inženjering d.o.o. Sarajevo izradila je glavni projekat za izvođenje dionice ulica Silvije Strahimira Kranjčevića Bare Donji Hotonj, te glavni projekat za tunel Kobilja Glava i za dionicu od tunela Kobilja Glava do Jošaničke petlje izrađen je idejni projekt. Predmetna dionica Sarajevske transverzale obuhvatila je motorni saobraćaj, pješački saobraćaj te tramvajski saobraćaj. U okviru glavnog projekta dionice ulica Silvije Strahimira Kranjčevića Bare Donji Hotonj projektovan je i nadvožnjak Grand, potputnjak Grand, nadvožnjak Velešići, vijadukt Bare, potputnjak Šip. Investitor Sarajevske transverzale je Zavod za izgradnju kantona Sarajevo. Trasa Sarajevske transverzale dionice 1 ulica SS Kranjčevića Bare Donji Hotonj, tunel Kobilja Glava, polazi od sjeverne longitudinale i proteže se do tunela i Kobilja Glava. Projekat sadrži izmještanje dijela Alipašine i Jukićeve ulice, kao i ostale pripadajuće saobraćajnice unutar zadatog koridora Sarajevske transverzale. Prva transverzala i južna longitudinala su saobraćajnice za koje nadležni smatraju da će se njima značajno poboljšati saobraćaj u kantonu Sarajevo.
Njihova izgradnja je počela prije rata, a periodično se nastavlja nakon rata do danas. Kentan će se izgradnjom ovih saobraćajnica mnogo bolje povezati, te će se olakšati ulazak i izlazak iz grada. To se prvenstveno odnosi na 1. i 9. transverzalu, na sjeveru i jugu grada Sarajeva. Pojedine dionice 1. transverzale su izgrađene, pojedine su u izgradnji, što je slučaj s tunelom Kobilja Glava, i izgradnja pojedinih dionica tek treba započeti. Ovom cestom sa po 2 trake u oba smjera povezat će se centar grada i Vogošća, gdje će biti priključak na autoput Koridor 5C. Naime, početak trase 1. transverzale je kod raskrsnice gdje su Srednja mašinska tehnička škola i ambasada Sjedinjenih Američkih Država. Nastavlja se pored željezničke stanice do Marketa Peni, odakle se pruža zelenim pojasom između Košarskog brda i Velešića. Od Velešića je trasa preko Kobilje Glave, a potom preko područja između Hotonja i Vogošće, gdje će se 1. transverzala povezati s Vogošćanskom petljom, to jest s autoputem. Ukupna dužina ove saobraćajnice bit će 10 km, a planirano je da njenom trasom do Šipa saobraća tramvaj. Trenutno je Vogošća s ostatkom kantona Sarajevo povezana cestama preko Koševa i preko Rajlovca. To su ceste sa po jednom trakom u oba smjera na kojima su česte saobraćajne gužve. Posebno je to slučaj sa cestom preko Koševa. Zbog toga se očekuje da će se gužve značajno smanjiti 1. transverzalom. Izgrađene su dionice 1. transverzale od raskrsnice gdje su Srednja mašinska tehnička škola i ambasada SAD-a do raskrsnice kod željezničke stanice, te dionica od naselja Šip do ulaza u tunel Kobilja Glava, čija dužina će biti 700 metara. Obje izgrađene dionice su duge nešto više od 1 kilometar. Za sve ostale dionice se čeka početak izgradnje. Imovinsko-pravni odnosi su najveća prepreka u izgradnji skoro svih saobraćajnica, pa i 1. transverzale i južne longitudinale. Imovinsko-pravne odnose na zemljištu na kojem saobraćajnice trebaju biti rješavaju sudovi. Situacija s južnom longitudinalom je slična situaciji s 1. transverzalom. I ovo je saobraćajnica sa po 2 trake u oba smjera kojom će se povezati Mojmilo, Alipašino polje, Švrakino selo, Aneks, Hrasno, Hrasno brdo, Grbavica i Skenderija kao centar grada.
Deveta transverzala najveći je infrastrukturni saobraćajni projekat koji se realizuje u općini Novi Grad. Investitori ovog višemilionskog projekta su Ministarstvo saobraćaja KS-a, Direkcija za puteve KS-a i ova lokalna zajednica. Deveta transverzala će predstavljati najkraći saobraćajni pravac iz stambenih naselja s desne strane Miljacke prema Alipašinom polju, odnosno dalje prema centru ili prema Iliđi. Veći dio ove saobraćajnice sa pripadajućom infrastrukturom je već izgrađen, a ostalo je da se riješi pitanje obezbjeđenja naknada subjektima koji se nalaze na dijelu trase ove ceste, tačnije na potezu izgradnje rotora i pristupne infrastrukture na njenom spoju sa gradskim autoputem. Projekat izgradnje primarne gradske saobraćajnice devete transverzale u Sarajevu započeo je 2018. godine i realizuje se fazno. Do sada je izgrađen veći dio transverzale od ulice Džemala Bijedića u općini Novi Grad preko željezničke pruge do spoja na ulicu Safeta Zajke u Boljakovom potoku. Ova kratka saobraćajnica je od ogromne važnosti za cijelo Sarajevo. Smanjit će se gužve koje nastaju na Stupskoj petlji i povezanim ulicama, odnosno na izlazu iz grada, s obzirom da će se preko nove transverzale moći nastaviti direktno prema autoputu ili Rajlovcu i Vogošći. Sam spoj transverzale sa ulicom Safeta Zajke je projektovan u vidu kružnog vijadukta na stubovima i ovaj dio je trenutno u izgradnji. Izvode se radovi na temeljenju konstrukcije objekta sa ugradnjom šipova te radovi na izmještanju vodovodne i kanalizacione mreže. U isto vrijeme radi se i drugi projekat, a to je rekonstrukcija ulice Safet Zajko. Nakon završetka ovog projekta, deveta transverzala će povezati do sada željezničkom prugom razdvojena naselja u ovom dijelu grada te predstavljati modernu vezu sa autocestom putem kolovoza sa 4 saobraćajne trake, sa obostranim pješačkim stazama, novom javnom rasvjetom, servisnim saobraćajnicama i pratećom opremom. Pored povećanja kapaciteta i nivoa usluge saobraćajnice od projekta se očekuje i pozitivan utjecaj na sigurnost saobraćaja. Vrijednost izgradnje devete transverzale od ulice Džemala Bijedića do ulice Safeta Zajke je 15.550.266 maraka i finansira se iz budžeta kantona Sarajevo i općine Novi Grad Sarajevo. Ukupna vrijednost radova na rekonstrukciji i proširenju ulice Safeta Zajke iznosi 4.648.041 eura, a projekat se finansira iz kreditnih sredstava Europske banke za obnovu i razvoj. Završetkom radova na sjeveru,
prva transverzala, i na jugu, 9. transverzala, će ulaz sa autoputa u glavni grad Bosne i Hercegovine, Sarajevo, biti riješen bez da se učesnici u saobraćaju suočavaju sa svakodnevnim kolonama vozila i čekanjem. Vožnja od izlaza sa autoputa u Jošanici do ponovnog ulaska na autoput na jugu grada bi trajala oko 15 minuta. Za više video sadržaja podržite rad kanala tako što ćete se pretplatiti na isti. Za vas je besplatno, a nama mnogo znači. Hvala na gledanju i lijep pozdrav do sljedećeg videa.